U skladu sa kalendarom takmičenja i smotri koji Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja propisuje svake školske godine, poslednjeg vikenda u februaru održano je takmičenje iz fizike, čiji je domaćin bila osnovna škola Josif Marinković u Novom Bečeju. Po rečima direktorice pomenute obrazovne ustanove Maje Vidaković, bilo je najbrojnije do sada, a učestvovalo je 50 učenika 6., 7. i 8. razreda iz svih osnovnih škola sa teritorije opštine Novi Bečej. Dalje prosleđujemo takmičarima škole domaćina, to je škola, osnovna škola Jovan Dučić iz Kleka. Oni su domaćini okružnog takmičenja, pa ćemo dalje da vidimo šta će biti. Pored toga, do sada su održana opštinska takmičenja iz nemačkog jezika, književne olimpijade engleskog jezika, to je domaćin bila škola Miloje Čiplić, održano je opštinsko takmičenje iz matematike u osnovnoj školi Milan Stančić Uča, mi smo domaćini, znači danas fizike, sutra je takmičenje srpskog jezika i književnosti u osnovnoj školi Miloje Čiplić, zatim 9. marta nas očekuje opštinsko takmičenje iz geografije gdje smo mi također domaćini. Domaćini hemije i biologije, to je sad prvi put tako nikada nije bilo, isti dan je u školi dr. Đorđe Jovanović u Novom Miloševu i istorija na kraju 20. marta se održava u osnovnoj školi Dositej Obradović u Bočaru. U osnovnoj školi Josif Marinković 20. aprila biće održano i opštinsko takmičenje Šta znaš o saobraćaju. Tu dobijemo testove iz Automoto društva Srbije. Učenici prvo radi test i nakon toga ako položite testove s određenim brojem bodova, onda izlaze na poligon koji mi postavimo u dvorištu naše škole, onda oni polažu. Tu imamo ekipu B i C u zavisnosti od uzrasta učenika i onda najbolji rezultat idu dalje na okružno takmičenje koje također čini ekipu, a mogu učenici pojedinačno da se takmiče. Takmičenje i smotre organizuju se na 5 nivoa – školskom, opštinskom, regionalnom, republičkom i međunarodnom – u cilju afirmacije obrazovno-vaspitnog rada, postignuća učenika i podizanja kvaliteta nivoa obrazovanja. U okviru utakmice 16. kola prvenstva u drugoj regionalnoj Ligi Sever u grupi A, košarkaši Novobečejskog jedinstva ugostili su na domaćem terenu ekipu budućnosti iz Novog Sada i zabeležili još jednu pobedu uz rezultat 69:65. Bila je to treća pobeda za jedinstvo koje trenutno sa 18 bodova zauzima 8. mesto na tabeli prvenstva ispred ekipe Slobode iz Novih Kozaraca. Svaka pobeda je značajna, smatra Ninoslav Trifunac, bivši igrač, a sada pomoćni trener i trener mlađe kategorije jedinstva. On se kratko osvrnuo na odigranu utakmicu, ali na sljedeću koju će Novobečejci igrati ponovo na domaćem terenu za 2 nedelje, nakon pauze koje ih očekuje predstojećeg vikenda. Jedna zanimljiva utakmica i za nas, koja smo uspeli da izvučemo pobedu. Ponosan sam na svoje bivše saigrače i sadašnje igrače. Uspeli smo da iznudimo pobedu protiv jedne veoma kvalitetne ekipe iz Novog Sada, budućnosti. Veoma interesanta utakmica za naše gledaoce, ljubitelje košarke. Drago mi je što se u našem mjestu ponovo igra kvalitetna košarka. Mogu da kažem da dosta naših mladih i perspektivnih sugrađana igraju. Sljedećeg vikenda nas očekuje pauza i onda nas očekuje jedna utakmica isto na domaćem terenu protiv ekipe iz Karađorđeva. Nadamo se pobedi, isto možemo da napadnemo. To je to. Nakon poraza protiv ekipe Mladosti u Kragujevcu, Kuglači Novobečejskog jedinstva zabeležili su još jedan poraz, ovog puta na domaćoj Kuglani u Novom Bečeju, gde je proteklog vikenda igrano 15. kolo Superlige Srbije, a u kojem je jača bila gostujuća ekipa Vojvodine iz Novog Sada, koja je slavila rezultatom 0:5:7. Iako rezultatski delo je da utakmica bila laka za ekipu Vojvodine, na stazi se zapravo vodila ozbiljnija borba, smatra igrač i trener jedinstva Ivan Mesaroš. On se nakon susreta osvrnuo na igru svojih igrača, ali na prošlo kolo, odnosno na naredno, koje će, kako kaže, biti od izuzetne važnosti. Pa ugostili smo Vojvodinu iz Novog Sada, to su vicešampioni Srbije. Nismo mnogo ni očekivali, pošto smo igrali u oslabljenom sastavu, ali kad pogledamo ovakvu rezultat, kažu lagana pobjeda Vojvodine, pa nije baš tako bilo. U svakom bloku i u prvom i u drugom od igrača na igrača se odlučivalo u zadnjim hicima, na našu žalost, normalno. Izgubili smo i ništa, nastavljamo dalje. Ovo nam je uza stopce drugi poraz. Ono, prošle nedelje u Kragujevcu smo izgubili, ekipa Mladosti odigrala izvanrednu cifru, ekipni rezultat.
preko 600 prosek igrača, tako da nam je ostalo samo da im čestitamo. I kao što smo i ovog puta čestitali igračima Vojvodine, nastavljamo dalje. Sad ide jedna mala pauza, dobra po nama. Imamo ekipno juniorsko prvenstvo Srbije gde se igra na Kuglani Banjice u Beogradu i imamo pojedinačno prvenstvo 32 Srbije koje se igra u Nišu. Tu su naša tri igrača plasirana. Igraćemo znači prvo ekipno u subotu, a posle pojedinačno. A nakon toga nam sledi izuzetno važna utakmica. Gostujemo ekipi Partizana iz Beograda i oni i mi imamo po 10 bodova, tri više od opasne zone. Vidjet ćemo, to će biti velika borba. Tu ko pobedi, ja mislim da je obezbedio opstanak. A ko gubi, taj mora da brine u zavisnosti od ostalih rezultata.